Poštovani predstavnici medija, uvaženi Mladenovčani, zadovoljstvo mi je da najavim programe koji će se realizovati u drugoj polovini septembra i početkom oktobra u okviru manifestacije Dani evropske baštine koju Gradska opština Mladenovac već duži niz godina organizuje. Ovom prilikom posebno želimo da najavimo manifestaciju kojom ćemo otvoriti čitav niz sledećih koje će slediti u okviru programa, a to je manifestacija Kosmajski kazan. Ono što je karakteristično za ovu manifestaciju jeste to što smo u okviru programa ove manifestacije ostvarili saradnju između lokalne samouprave, nevladinog sektora i privrednih subjekata i jedinstven primjer gde je jedna kompanija nosilac aktivnosti na organizovanju celokupnog programa. Nešto više o ovoj manifestaciji reći će direktor kompanije Bibli, gospodin Gregor Guberinić. Kosmajski kazan je prvi put održana pre dve godine, jer smo tada i došli na ideju, jer je selo Pružatovac bilo jedno od retkih, ako ne jedino selo u našoj opštini, koje nije imalo nikakvu kulturnu manifestaciju. Ove godine manifestacija će se održati po drugi put, prošle godine nije mogla biti održana zbog pandemije koronavirusa. Odlučili smo, inače se manifestacija zove Kosmajski kazan, naše selo se nalazi praktično u podnožju planine Kosmaj, a tema manifestacije je kazan, odnosno tema je promocija hrane i pića tradicionalnih receptura, a bit će i pripremanje te hrane u kazanima. Datum, ako sam rekao da će se održati 18. septembra od 14 časova kada očekujemo goste, u 16 časova će biti otvaranje, odnosno početak i otvaranje i početak kulturno-umetničkog programa koji će trajati do 17.15 časova, a posle toga ćemo degustirati sve te proizvode koji će se inače pripremati u kazanima, kao što su pasulj, gulaš, pekmez, rakija će biti pokazno, čvarci, a ujedno ćemo imati i štandove na kojima će i biti izloženi proizvodi našeg kraja, kao što su med, pekmez, čvarci, koži sir, rakija i vino. Jer izlagači su lokalni proizvođači tradicionalnih proizvoda. U okviru kulturno-umetničkog programa nastupit će kulturno-umetničko društvo Janko Katić iz Mladenovca, KUD Šumadija iz Vlaške i KUD Prelo iz Rabrovca, a gost će nam biti i poznata naša mlada violinistkinja Jelena Urošević. Nakon završetka programa degustirat ćemo proizvode koji su pripremljeni po toj tradicionalnoj recepturi, a cilj ove manifestacije je osim promocije proizvoda naše kraja, prosto oživljavanje sela. Smatramo da na taj način možemo uticati i na kulturnu i turističku ponudu naše kraja, što je i cilj, i sigurni smo da će ova manifestacija postati tradicionalna. Koristim priliku da se zahvalim gospodinu Guberiniću kompanije Bibli koja je izrazila spremnost i da se uključi u ove programe i da bude nosilac ove aktivnosti. Obzirom na pozitivna iskustva koje imamo iz prethodne manifestacije, verujem da će ova biti još bolja. Ovo je prilika da pozovemo Mladenovčane, goste Mladenovca da se pridruže, znači još jednom subota 18. septembar praktično od 16 sati bit će kulturno-umetnički program, posle toga ćemo svi imati prilike da degustiramo te proizvode, a pre i tokom programa bit će i organizovana ta izložba i prodajna izložba proizvoda
proizvedenih na tradicionalan način od strane pojedinaca i udruženja iz našeg kraja. Nadam se da ćemo svi zajedno uživati kao i prošli put.